Prilepski muftija Mustafa Topalovski klanja u improviziranoj džamiji i tako već 12 godina. Kaže da mu je žao žrtava makedonske armije koji su poginuli kod Tetova. Među njima su bili i pravoslavci i muslimani, ali i da mu je teško što vlasti još nisu obnovile džamiju iz 15. veka spaljenu prije više od 1 decenije. Apelujem na premijera da nam vrati džamiju kao što je bila prije 2001. Ne tražimo ništa više i da ne ulazimo u politiku. U Prilepu oko 8% građana je islamske vjeroispovesti. Odlaganje izgradnje čarši džamije u Prilepu od strane države je bio jedan od razloga da islamska vjerska zajednica bojkotuje učešće na svjetsku konferenciju za međureligijski dijalog u Skoplju. Premijer smatra da taj bojkot podriva iskrenost vrijednosti koje se deklarišu. Najbolji i najcivilizovaniji način za prevazilaženje eventualnih nesporazuma i problema je dijalog i ništa ne bi smjelo da uslovljava njegovo odvijanje. Reis ulema islamske vjerske zajednice kaže da je dijalog sa premijerom prekinut 2010. godine. Nikola Grujevski tada je obećao da će radovi započeti, ali bez zvanične ceremonije. Rekao, premijere, nije važno da li će budem ja prisutan. Rekao sam mu, premijeru, nije važno da li ću biti prisutan ili ne. Da li će radovi početi? On mi je odgovorio, da. Nek počnu radovi na džamiji. Ne morate ni vi biti prisutni na ceremoniji. Za rekonstrukciju čarši džamije zadužen je Nacionalni konzervatorski centar. Direktor kaže da se čeka na dozvolu za gradnju, nakon čega počinju radovi. Obnova džamije koštaće blizu 240.000 evra. Za mene će biti veliki uspjeh ako ove godine realizujemo prvu fazu, da se saniraju zidovi i krov, poslije će teći drugi poslovi. Stanje u kojem je džamija je sramotno za sve državne institucije u Makedoniji i za njene građane. I stanovnici Prilepa, većinski pravoslavne vjeroispovesti, žele obnovu džamije. Ja mislim da treba da se obnovi. Trebamo je obnoviti. Bila je ukras grada. Kako istorijski spomenik. Trebamo je obnoviti kao kulturni spomenik. Tu nema ništa strašno, a ne da stoji u ruševinama. Čarši džamija je izgrađena 1475. godine. Bila je najstarija džamija u Europi izgrađena u stilu sa 2 terase na minaretu. I muslimani i pravoslavci u Prilepu nadaju se da će opet biti simbol i različnosti i pomirenja. Milka Smilavska, Al Jazeera, Prilep.